Kingston je srednje rana pšenica sa osjem, veoma otporna na bolesti i pogodna za gajanje u svim proizvodnim uslovima. Visina biljke kreće se između 83 i 86 cm. Masa 1000 zrna u proseku iznosi 43 grama. Kingston je visokoprinosna pšenica, otporna na poleganje i mraz. Optimalan preporučen rok setve je od 5. do 30. oktobra. Viriato je osjata sorta veoma otporna na proklijavanje i pogodna za gajanje u svim proizvodnim uslovima. Visina biljke je oko 85 cm, a masa 1000 zrna u proseku iznosi oko 42 grama. Viriato je visokoprinosna pšenica koja se izuzetno dobro bokori, a otporna je na poleganje i mraz. Optimalan preporučen rok setve je od 5. do 30. oktobra. Solencara je sorta najnovije generacije, namenjena za rekordne prinose. Izuzetno prilagodljiva sorta za sve regione gajenja. Solencara je sorta sa osjem, bogata proteinima i otporna na poleganje i proklijavanje. Visina biljke je oko 82 cm i masa 1000 zrna u proseku iznosi oko 45 grama. Optimalan preporučen rok setve je od 5. do 30. oktobra.